Saradnja sa turističkom organizacijom Zlatibora nastavlja se kroz ovaj vid saradnje, tačnije promocije turističkih kapaciteta Tuzlanskog kantona za ovaj dio zapadne Srbije. Potpisivanje protokola sa ugradarstvom koje smo potpisali ja i direktor zdravstvene ustanove Čigota, proširila se čak i na ovo gdje danas imamo delegaciju turističke organizacije Zlatibora u kojem će biti prezentirani ciljevi tamo održavanja sportsko-filmskog festivala, odnosno svih poznatih sportskih ličnosti sa područja Tuzlanskog kantona. To je dobra jedna saradnja koja se proširila na sve strane, između ostalog i na ovo, a to je dobro i za promociju grada Tuzle i Tuzlanskog kantona. Turistička sezona u Tuzlanskom kantonu je otvorena, a šesti međunarodni festival sportskog filma Zlatibor 2017. bit će idealna prilika da se napravi kvalitetna prezentacija turističke ponude Tuzlanskog kantona. Ovo je prilika da mi, iz Tuzle sa područja kantona na Zlatiboru održimo jednu kvalitetnu prezentaciju gdje će biti jako puno novinara iz cijele Srbije, iz Europe, i gdje ćemo moći putem našeg video materijala na jedan korektan i jedan kvalitetan način moći sigurno isprezentovati jednu dobru ponudu i kantona Tuzle u cjelini, ali sigurno i BiH. Šesti međunarodni festival sportskog filma trajaće od 30. juna do 3. jula, a nagrada će biti dodijeljena posthumno najpoznatijem tuzlanskom košarkašu Mirzi Delibašiću. Šesti festival međunarodnog sportskog filma koji se održava na Zlatiboru ove godine, predviđeno je da grad Tuzla bude predstavljen na tom festivalu. Nagradu za životno delo bit će uručeno našem poznatom jugoslovenskom sportisti Mirzi Delibašiću posthumno. Grad Tuzla također bit će grad partner ovogodišnjeg festivala i planirano je da se grad Tuzla predstavi na festivalu sa svim svojim potencijalima, sportskim, turističkim, da to bude jedan nastavak saradnje. Film tuzlanskog autora Zorana Pavljaševića San o krugovima govori o tuzlanskim olimpijcima i prvi je bosansko-hercegovački dokumentarac o planetarnim uspjesima sportista jednog grada i države. Ovaj film već je izazvao pažnju svih medija u bivšoj Jugoslaviji, pa ne čudi ni veliko interesovanje publike pred njegovu zlatiborsku premijeru. Prije svega je čast što je moj film San o krugovima prepoznat od strane organizatora festivala sportskog filma na Zlatiboru kao jedan film koji će, nadam se, u budućnosti poslužiti kao poveznica između ove dvije regije. Tom prilikom današnja delegacija je i došla u posjetu gradu Tuzli i Tuzlanskom kantonu upravo da na temi ovog filma izgrade jednu, da kažemo, turističku i privrednu saradnju. Koliko je ovaj festival značajan za ovu regiju govori podatak da su partneri festivala Olimpijski komitet Srbije i Sportski savez Srbije, a značajnu podršku ovaj festival ima i od Ministarstva kulture Republike Srbije. Kako je danas istaknuto, bit će ovo idealna prilika za uspostavljanje novih veza na relaciji Tuzla-Zlatibor, koji će za cilj imati bolju turističku i privrednu saradnju.